Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik Aleksandar Vučić najavio je da će sutra u 18 časova u Palati Srbija predstaviti plan Srbija 2027 skok u budućnost. Sutra, dakle 20. januara, tačno u 18 časova, Srbija ide u budućnost, naveo je Vučić na Instagramu. Kako je navedeno, plan predviđa nekoliko prioriteta: podizanje životnog standarda građana, ubrzanu modernizaciju zemlje, zatim razvoj infrastrukture, poljoprivredu i životnu sredinu, pod 5 integralni razvoj i Expo 2027. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je u Davosu, gde je učestvovao na Svetskom ekonomskom forumu, imao veoma dobar sastanak sa predsednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen, kao i da ju je zamolio koliko je moguće u Evropskoj uniji da svim svojim snagama utiču na Prištinu da na Kosovu i Metohiju ne ukine platni promet sa centralnom Srbijom. Za nas je to bio veoma dobar sastanak, odličan sastanak, i razgovarali smo o svim bitnim pitanjima za Srbiju. Dakle, od regionalnih odnosa do plana rasta koji je Evropska komisija i koji je von der Leyen predložila, rekao je Vučić. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da je pokušaj ukidanja platnog prometa jedna od najtežih odluka premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija i Prištine, koja za cilj ima egzodus srpskog naroda, i naglasio da Priština koristi evro na divlje, a hoće da ukine dinar, legalnu valutu. Dodao je da će se posebno otvoriti i to pitanje da se vidi, kako je rekao, kako oni koji su prekršioci evropskih normi, standarda i propisa sada mogu da ukinu dinar na prostoru Kosova i Metohije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su M.O. starosti 33 godine, crnogorskog državljanina, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio dve teške krađe i dve krađe. Sumnja se da je u prethodnih nedelju dana dva puta provalio u magazin ugostiteljskog objekta u Novim Banovcima i ukrao alkoholna pića, kafu i izvesnu sumu novca. Takođe se sumnja da je M.O. iz hodnika stambenih zgrada u Novim Banovcima ukrao dva bicikla koje je policija pronašla i vratila vlasnicima. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. 15-godišnji Vukosav Talijan iz Starih Banovaca pobednik je bogojavljanskog plivanja koje je u Starim Banovcima održano po 10. put. Bio je najmlađi među 33 plivača, prvi put učestvovao na ovoj manifestaciji i kaže da je bilo teško pošto je danas jako hladno, ali poneti časni krst za njega je neopisiv doživljaj. Ovo nije moj krst, već svih učesnika koji su jutros došli najpre u crkvu da se pričaste, a zatim i zaplivali u hladnom Dunavu. Čestitam i njima, rekao je Vukosav. Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, pobedniku je uručio krst kao poklon i medalje svim učesnicima koje je obezbedila opština kao generalni pokrovitelj manifestacije. Među učesnicima plivanja bile su i tri devojke, a kao i uvek plivalo se 33 metara. Samom činu plivanja prethodile su liturgije u svim crkvama Podunavlja, a takmičari su se pričestili u hramu Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima, odakle je po tradiciji krenula svečana litija sa konjanicima na čelu i osveštanim časnim krstom u koči. Na obali Dunava, na plaži Venecija, usledio je obred osvećenja vode, a prisutnima se obratio visokoprečasni protojerej Stavrofor Zoran Jović, arhijerejski namestnik. U opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici pokrenut je unutrašnji nadzor zbog smrti bebe koja je rođena u toj ustanovi. O svemu je obaveštena i zdravstvena inspekcija. Porodilja i njena porodica preko društvenih mreža oglasili su se prethodnih dana optužujući lekara za smrt novorođenčeta. Između ostalog, tvrde da je zbog nasilnog porođaja beba preminula u Novom Sadu, gde je prevezena odmah nakon rođenja. U opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici kažu da će se oglasiti kada budu završeni pokrenuti postupci u toj ustanovi. Maksimalne maloprodajne cene dizela i benzina biće za 2 dinara više u narednih 7 dana, pa će litar dizela koštati 196, a benzin 176 dinara. Nove cene goriva objavljuju se svakog petka i važe do narednog petka u 15 časova.
Period od početka pa sve do kraja grejne sezone karakteriše povećan broj požara na građevinskim objektima. Razlog tome su, kako se navodi u saopštenju MUP-a, sektor za vanredne situacije, neispravni ili neočišćeni dimnjaci, nepažnja prilikom loženja peći na čvrsta goriva, ostavljanje uključenih grejalica bez nadzora, ostavljanje odeće ili drugih zapaljivih predmeta u blizini peći ili grejalica, preopterećenje elektroinstalacija i neispravni električni uređaj. Svi ovi uzroci, kako kažu, mogu se svrstati u ljudski faktor, odnosno nepažnju ili nemar. U slučaju da primete požar u građevinskim objektima, apelujemo na građane da odmah o tome obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193 i slušaju savete vatrogasaca spasilaca, dodaje se u saopštenju. Doniranje krvi je jednostavan čin koji može imati izuzetno snažan uticaj na živote drugih ljudi. Tvoja krv može biti ključna karika u lancu spasavanja nečijeg života. Budite deo redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi 21. januara u nedelju u Novoj Pazovi od 8 do 13 časova u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava. Slede informacije iz sporta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove nakon kratke pauze nastavljaju sezonu u okviru Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije, u kojoj zauzimaju prvo mesto na tabeli sa 12 pobjeda i bez i jednog poraza. U 13. kolu Staropazovčanke igraju kod kuće protiv Srema i Sremske Mitrovice. Ovaj duel zakazan je za sutra, dakle 20. januar od 19 časova. Zakuglaše Jadrana počeo je drugi deo prvenstva u okviru Super Lige Srbije. Pripreme pred drugi deo sezone uveliko su trajale i Zakuglaše nije bilo odmora. Iako su svoju prvu utakmicu u ovoj godini u okviru 10. kola izgubili od aktuelnih šampiona i lidera na tabeli ekipe Beograda i pali na 7. mesto, u okviru 11. kola na svom terenu zabeležili su pobedu nad Partizanom rezultatom 6-2. Najbolji tenisar sveta Novak Đoković plasirao se u osminu finala Australian Opena, pošto je danas savladao Argentinca Tomasa Echeverija sa 6-3, 6-3, 7-6. Đoković je u jubilarnom 100. meču u Melbourneu ostvario 92. pobedu i poboljšao međusobni skor protiv Argentinca na 3-0. Prvog dana vikenda hladno i vetrovito na severu Srbije, ujutru razvedravanje, tokom dana pretežno sunčano, u ostalim krajevima oblačno sa snijegom uz formiranje ili povećanje snežnog pokrivača. Najniža temperatura od -4 do 0, najviše od 0 do 4 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.